6 nosilaca izbornih lista i jedno isto očekivanje, da im građani Budve daju povjerenje da ih predvode u naredne 4 godine. Dojučerašnji saborci iz bivšeg DF-a za glase bore u dvije kolone koje se međusobno optužuju za krah lokalne vlasti nakon manje od 2 godine. Jednu kolonu čine Nova, DNP, PZP, SNP, Ujedinjena prava i Slobodna Crna Gora i Demos. U drugoj su šef skupštine i srodnici pritvorenog predsjednika opštine Mila Božovića. Očekujem da ćemo imati takav rezultat, da ćemo moći da stvorimo jednu političku stabilnost gdje će napokon funkcionisati Skupština opštine Budva, gdje ćemo imati tim koji je spoj mladosti i iskustva i tim koji je spreman da radi. Mi nismo ti koji su zajedno sa DPS-om srušili vlast u Budvi. Građani ne treba da daju povjerenje onima koji su uskratili izbornu volju građana, jer nije postoje ovdje nijedan problem koji parlamentarna većina nije mogla da riješi. Napravili smo određene greške u prošlosti, pogrešnim ljudima ukazivajući povjerenje i ispravili smo te greške da ispravimo u narednom periodu. Iz DPS-a koji je Budvu vodio do 2016. godine tvrde da će svojom listom povratiti povjerenje građana. U programu koji će se zvati Čista desetka, zapisali smo sve ono što tišti naše građane, a to je kvalitet usluge koju trebamo da dobijemo, prepoznatljivost koja treba da nam se vrati, kvalitet turističke same ponude, čistoće samog grada, jedna kvalitetno plivalište, bazen, marina, šetalište, garažni prostori. Kvalitetniji život nude i u pokretu Evropa Sad, koji će prvi put izaći na Megdan u Budvi 26. maja, uvjereni da će biti stup vlasti. Započeti iznova jednu razvojnu koncepciju grada Budve, utemeljenu na dobroj upravi, na nultoj toleranciji za bilo koji oblik korupcije i ponuditi Budvi jednu koncepciju evropskog, zelenog i kreativnog grada. U rezultate rada koje su, kažu, postigli dok su ranije bili na odlučujućim pozicijama u gradu, uzdaju se i demokrate. Da ćemo štititi opštinsku imovinu, da ćemo raditi i predložiti neke infrastrukturne projekte koji neće biti megalomanski, ali koji će značajno rasteretiti i saobraćajnu infrastrukturu i rasteretiti i olakšati na neki način život građana našeg grada. Podršku Budvana očekuje i URA. Ono što treba raditi u buduće je sve drugačije u odnosu na prethodni period. Dakle, da nikad više nemamo iskopane ulice na početku turističke sezone, da nemamo koordinacionalno tijelo za pripremu turističke sezone, da imamo uređene zelene površine. Na izborima u Budvi učestvuju i koalicija SDP-a, SDA i Liberalne partije, zatim Crnogorska evropska partija i lista Božidara Vujčića. Ne očekuje se da bi, kao prošli put, DF neko sam mogao osvojiti apsolutnu većinu, pa su realne postizborne koalicije. Nećemo sarađivati sa DPS-om i nećemo sarađivati sa satelitima DPS-a. Jesu li vaši partneri lista koju predvodi gospodin Jovanović? Ako sam rekao da sateliti DPS-a nisu naši partneri, mislim da sam bio više nego jasan. Sve one političke partije, odnosno izborne liste, ali i pojedinci koji su loše radili u prethodnom periodu, trebaju da budu diskvalifikovani u vršenju buduće vlasti. Nakon izbora sa nama u koaliciji može da bude svaka, apsolutno svaka politička partija, izuzev Demokratske partije socijalista. Mislim da nije dobro u ovom trenutku isključivati aktere. Naš plan i program, svi su dobrodošli da se okupimo oko te zajedničke agende. Vjerujte mi, nikoga ne bih isključivao, mislim da to nije ni politički mudro, posebno kada imamo veličinu nagomilanih problema. Pravo glasa imaće oko 19.000 Budvana, a pod kojim rednim brojem će se ko naći, znaće se nakon žrijebanja u subotu.